Budžet grada Šapca za 2020. godinu iznosio 3 milijarde i 720 miliona dinara usvojen je na 38. sednici Skupštine grada Šapca odlukom vladajuće većine. Odbornici opozicione Srpske napredne stranke u lokalnom parlamentu istakli su da je u pitanju do sada najskandaloznija odluka koja ide na štetu građana Šapca. Kažu dobar budžet, a niko ne kaže vladajuće većine zašto da ne budžet planira za 2020. manje 600 miliona nego planirane u porebalu su 3 budžeta za 2019. Zašto su prihodi iz budžeta za 225 miliona manje? Kako to? Grad napreduje, a budžet sve manje. Odnosno manje nego prethodne godine. A svi okolni gradovi imaju bar za 10% veći budžet i sve okolne opštine nego prethodne godine. Rasprava vezana za budžet grada otišla je u sasvim drugom smeru kada je Živojin Vuletić, kako insistirao na zvanju šef odborničke grupe Šabac je naš, skupštinsku govornicu ovoga puta iskoristio za promovisanje gradonačelnika Nebojše Zelenovića, a ni manje ni više nego budućeg predsednika vlade. Jer oni znaju ko je najperspektivniji političar u Srbiji, oni znaju koga primaju sve evropske i svetske države, oni znaju gde ko može da govori u onim državama i da bude uvažen gde se za druge stavlja magareća klupa. A drugo, istina je da je ponovo jedno veće utvrdilo da je 2015. godine bilo tehničkih neispravnosti za 34 miliona dinara u raspodeli budžeta. Na Vuletićeve navode, dr. Aleksandar Pajić, šef odborničke grupe Srpske napredne stranke, odgovorio je da je državna revizorska institucija konstatovala očigledan nedostatak 5 miliona evra iz budžeta grada, a Viši sud u Šapcu u ponovljenom postupku dokazao da je gradonačelnik Nebojša Zelenović kriv po navedenoj optužnici. To je nalaz državne revizije. Na osnovu toga, tužilaštvo je pokrenulo postupak, sud, Viši sud, sudsko veće, Viši sud u Šapcu. Drugi put ga je osudilo, krivično osudilo za zloupotrebu sredstava budžeta. Na današnjoj sednici lokalnog parlamenta usvojena je i revizija programa kapitalnih investicija grada Šapca za period od 2019. do 2021. godine, za koji je dr. Aleksandar Pajić naglasio da je u pitanju očigledna manipulacija građanima Šapca, jer će se sredstva upotrebiti praktično za održavanje već postojećih investicija. 16 kapitalnih investicija je bilo 2016. do 2020. Ni jedna jedina nije završena. Ni jedna jedina. 2,7 milijarda je bilo predviđeno za kapitalno ulaganje. Mi ćemo u kapitalnim ulaganjima da kažemo, radit ćemo škole u jednoj smeni. A znate kada ćemo raditi? 2021. Pre toga ništa. Pre toga ništa. 150 miliona ćemo navodno dati u 2021. I to je borba za obrazovanje gospodina Zelenovića. Usvojeni budžet za 2020. godinu, kao i program kapitalnih investicija, po rečima odbornika Srpske napredne stranke, samo su slika i prilika 20-godišnje neuspešne politike trenutne šabačke vlasti na čelu sa gradonačelnikom Nebojšom Zelenovićem, koji i ovoga puta zamazuje oči građanima u već poodmakloj predizbornoj kampanji.